počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će u Sjedinjenim Američkim Državama od danas do 22. septembra, gde će učestvovati na 78. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Vučić će se obratiti učesnicima 21. septembra. Tokom boravka u Njujorku predsjednik Srbije će se između ostalog sastati sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guteresom i prisustvovati prijemu koji za učesnike Generalne skupštine priređuje nemački kancelar Olaf Scholz. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je da će izaći u susret onima koji su tražili raspisivanje vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora do kraja 2023. što bi značilo da će biti 4. marta sljedeće godine. Predsjednik je izjavio da očekuje da će prosječna plata u decembru biti 840 evra, a da će se za samo godinu i tri mjeseca Srbija približiti prosječnoj plati od 1000 evra. Također, penzionerima će biti povećane penzije od 1. oktobra za 5,5%, a potom za 14,8%, što je kumulativno više od 21% od 1. januara, precizirao je predsjednik. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da je premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti time što je rekao da ne želi ni da počne sa izradom statuta za zajednice srpskih opština sam sebe isterao na čistac, da svi vide da je on taj koji ne želi nikakve pregovore, dijalog i kompromis. On je na konferenciji za novinare rekao da sve što Kurti radi, radi da bi prikrio da je u Briselu visoki komesar Evropske unije Josep Borelj jasno rekao da je jedini krivac neuspelih razgovora Priština koja odbija da primeni zajednicu srpskih opština više od 10 godina. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da Južnu Koreju i Srbiju očekuje nova era u razvoju ekonomskih i političkih odnosa. Ona je otvarajući regionalnu konferenciju koja se održava u okviru programa razmene znanja 2023. u organizaciji Korejske agencije za promociju trgovine i investicija podsjetila da se nedavno vratila iz posete Koreji koja je bila jako uspješna i gdje se srela sa predsjednikom vlade te zemlje. Srbija je danas potpisala strateški dokument sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, čime su započeti pregovori o sporazumu o slobodnoj trgovini između dve zemlje, izjavio je ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović. Momirović je naglasio da će sporazum o slobodnoj trgovini sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima dodatno podstaći nove investicije u Srbiju iz te, kako je kazao, jako bogate države. Momirović boravi u dvodnevnoj poseti Emiratima, tokom koje je imao u Dubaiju bilateralni sastanak sa ministrom za spoljnu trgovinu te zemlje, Tani Ahmed Al-Zayudijom. Akcija Bolja cena, cena za narod, bit će od srede proširena za još 16 novih kategorija proizvoda, objavilo je Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine. To su brašno tip 500 i tip 400, suncokretovo ulje, kiselo mlijeko, margarin, sirni namaz, crni luk, pasulj, kupus, pašteta, viršle, smrznuti grašak, džem, keks, pasta za zube i sapun. Akcija će trajati do 31. decembra. A proizvodi koji su deo akcije u prodavnicama će biti jasno označeni znakom Bolja cena kako bi potrošačima bilo lakše da ih nađu na polici i kupe. Posle dvogodišnje pauze u Staroj Pazovi se ponovo uvodi izborni predmet romski jezik sa elementima kulture u osnovnoj školi Simeon Ranicki, za koji je prijavljeno više od 20 učenika. S tim u vezi održano je i veče romske i romsko-srpske poezije. Eldena Stanić, predsjednica omladinske organizacije Romano Futuro, inače inicijatorka događaja, govorila je stihove sa koleginicom Sandrom Novakov pred prepunom Staropazovom
kosovačkom bibliotekom. Pored romske poezije, gosti su uživali i u pesmi i igri koja je neizostavni deo romske kulture. Aleksandar Balinović je kao koordinator za romska pitanja opštine Stara Pazova podržao aktivnost uz nadu da će se ovakve večeri organizovati češće. Prošle godine su izdate čitanke i radna sveska za 5. i 6. razred za pomenuti predmet, a u pripremi su i za 7. i 8. Također postojaće i lektire od 1. do 4. razreda, a sve to predstavlja ogroman pomak i prekretnicu u očuvanju romskog jezika i tradicije u ovoj sredini. Stigli smo do sporta. U 6. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u Novim Banovcima pobedio OFK Bačku iz Bačke Palanke sa 1-0. Podunavac je odigrao nerešeno u Elemiru sa Naftagasom 1-1. Jedinstvo je u subotu u Staroj Pazovi igralo također 1-1 sa Kabelom iz Novog Sada. U 6. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički je u Novoj Pazovi ubedljivo savladao Hajduk iz Beške sa 3-0. Dunav je u Starim Banovcima igrao nerešeno sa Jedinstvom iz Rumenke 2-2. Jadran iz Golubinaca je poražen u Divošu od Hajduka sa 4-0. U 6. kolu Sremske lige u Vojki je Sremac izgubio od istoimenog tima iz Deča sa 2-1. U 3. kolu Međuopštinske lige Sloga iz Krnješevaca je izgubila u Novom Slankamenu od Dunava sa 2-1. U 4. kolu Prve lige Srbije za žene u Starim Banovcima ŽFK Prave dame su ostvarile prvu pobedu savladavši Radnički 2014 iz Pirota sa 2-0. Sutra promenljivo oblačno i toplo, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar ujutru i prepodne slab i umeren u Košavskom području, povremeno i jak jugoistočni. Od sredine dana u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 21 stepena, a najviša dnevna od 25 do 30 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.